Prema rečima predsjednika ove visokoškolske ustanove u Kragujevcu, doktora Milana Đorđevića, brojni ostvareni rezultati posljednjih godina odseku u Trsteniku svrstavaju u jedan od najuspešnijih na akademiji. 62 godine već odsek Trstenik radi, 5 godina u okviru Akademije Šumadija. Mogu reći da su jedan od boljih odseka, ako ne i najbolji, to pokazuju nagrade koje su dobili. Najbolji student na osnovnim studijama je iz Trstenika, najbolji student na specijalističkim studijama je iz Trstenika, samo oni su uzeli nagradu za master studenta. Inače, očekujemo da nastave da rade ovim tempom, pogotovo što imamo i novi studijski programi, se pojavili su se, tako da ćemo već od septembra, odnosno od oktobra, krenuti sa grafičkim inženjerstvom i dizajnom u Gornjem Milanovcu, gde su uključeni profesori iz Trstenika, takođe i master mašinstvo smo akreditovali ove godine. Pored ostalih, mislim da nekde oko 15 studijskih programa smo uspeli da akreditujemo za studente i odseka Trstenika. Rukovodilac odseka u Trsteniku, profesor dr. Goran Miodragović, kaže da ova generacija ima 115 diplomaca koji su svoje diplome stekli vrednim radom i trudom. Evo, kao što sam rekao, mi postojimo od 62. godine, 60 generacija već primilo diplome. Ovog puta će biti preko 100 diploma uručeno na osnovnim studijama. Smerovi su drumski saobraćaj, informacione tehnologije, mašinsko inženjerstvo. Takođe na specijalističkim strukovnim studijama bezbednosti i regulisanje drumskog saobraćaja, kao i znači na osnovnim studijama mašinskog inženjerstva. Takođe delimo i diplome našim svršenim studentima, odnosno onima koji su diplomirali na smeru inženjerstva drumskog saobraćaja u visokoškolskoj jedinici BOR, tako da ovo za nas, pošto smo mi relativno, ovdje da kažemo, mali po broju studenata i po broju profesora koji rade na Akademiji strukovnih studija Šumadija ovde odsek u Trsteniku, ali nikako nismo mali po značaju gledajući znači, širu sliku i način na koji mi praktično radimo i obrazujemo mlade ljude. Ono što je karakteristično je to da smo mi dobili akreditacije i od 2024. godine, u narednih 7 godina, isto ćemo raditi na 3 studijska programa na osnovnim strukovnim studijama, znači drumski saobraćaj i transport, mašinsko inženjerstvo koje smo sada nazvali i mislim da smo po tome jedinstveni u Srbiji, proizvodno-privredno mašinstvo i na informacionim tehnologijama, tako da i sledeće godine, znači očekujemo, ako ne više od 110 diplomaca i dodela diploma, očekujemo možda i malo veći broj. Tradicionalno, Akademija strukovnih studija Šumadija svake godine dodeljuje priznanja najboljim diplomcima na celoj akademiji. Tako je ove godine za najboljeg studenta specijalističkih studija proglašena Jelena Andrejić, inženjer specijalističkih strukovnih studija, regulisanje i bezbednost drumskog saobraćaja sa prosečnom ocenom 9,67. Najbolji diplomac akademije na osnovnim studijama je student odseka u Trsteniku, a reč je o Anđeli Egerić, inženjeru strukovnih studija drumskog saobraćaja sa ostvarenim prosekom 9,85. Proglašeni su i studenti koji su na ovom odseku tokom svog školovanja pokazali najbolji uspeh i postigli najveće prosečne ocene. Na master strukovnim studijama ove godine najbolju prosečnu ocenu 9,39 ostvario inženjer master strukovnih studija i informacionih tehnologija i sistema Stefan Milenković. Na specijalističkim strukovnim studijama najbolju prosečnu ocenu 9,67 ostvarila je inženjer specijalističkih strukovnih studija, regulisanje i bezbednost drumskog saobraćaja Jelena Andrejić. Na osnovnim strukovnim studijama najbolju prosečnu ocenu 9,85 postigla je inženjer strukovnih studija drumskog saobraćaja Anđela Egerić. Najbolju prosečnu ocenu 8,82 na smeru za mašinsko inženjerstvo stekao je inženjer strukovnih studija mašinskog inženjerstva Ante Gardun. Najveću prosečnu ocenu 8,61 na smeru informacione tehnologije ostvario je inženjer strukovnih studija i informacionih tehnologija Nikola Šerović.